Budući da za vreme novogodišnjih praznika nije bilo organizovanog dočeka, a da je radno vreme u ugostiteljskih objekata bilo do 18 časova, iz komunalne policije poručuju da su zadovoljni kako su građani poštovali preporučene epidemiološke mere. Komunalni milicajac Nenad Lakić dodaje da ove godine za ekipe komunalne milicije nije bilo puno posla, kao ni podnošenja prekršajnih prijava. Bili smo angažovani sa inspekcijama na obilasku ugostiteljskih objekata tržnih centara da sprovedemo i iskontrolišemo sve ove mere o skraćenju radnog vremena navedenih objekata, ali najveći deo naših sugrađana, da ne kažem skoro svi sugrađani, prvenstveno preduzetnici i pravna lica su poštovali mere koje su donešene za novogodišnju noć i dan posle. Što se tiče fizičkih lica naših sugrađana i tih među komšijskih odnosa gde se očekivalo da će se praviti neke mini žurke i mini proslave, tolerancija je bila na visokom nivou, kažem tolerancija, komšijska tolerancija. Sada se vraćamo na stari režim rada, kaže Lakić, i dodaje da ukoliko sugrađani žele da prijave eventualno organizovanje korona žurki u svom komšiluku, to mogu učiniti posredstvom Beokom servisa, čiji su operateri dostupni 24 časa. Gradska sekretarka za inspekcijske poslove Sonja Božović navodi da su inspektori sekretarijata u novogodišnjoj noći pregledali 225 objekata, od čega je samo jedan radio posle 18 časova. Ono što moram da istaknem jeste da su zaista svi poštovali radno vreme, osim jednog kafića, čini mi se, u Strahinjića bana. Svi ostali su apsolutno poštovali i radno vreme i epidemiološke mere. Takođe, kontrolisali smo i neke hotele koji su imali najavu da će biti organizovane proslave nove godine. Međutim, na licu mesta nije bilo nikakvih proslava i zaista mogu da kažem da je novogodišnja noć prošla u najboljem redu. Sonja Božović ističe da su inspektori poseban osvrt imali na kafiće koji su u prethodnom periodu kršili propisane mere. Zahvaljujem se svim sugrađanima na odgovornom ponašanju, kaže Božovićeva, i dodaje da ćemo i u perspektivi nastaviti sa ovakvim stepenom discipline kao i u praznicima iza nas.